Godišnje obeležavanje Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom 3. decembra ima za cilj da promoviše razumevanje problema invaliditeta, pružanje podrške kao i ostvarivanje prava osoba sa invaliditetom. Tema ovog dana ima za cilj potpuno i jednako uvažavanje ljudskih prava i učešća u društvu osoba sa invaliditetom, uspostavljenog od strane Svetskog programa akcije u vezi sa osobama sa invaliditetom, usvojenog od strane Generalne skupštine Ujedinjenih nacija 1982. godine. Osobe sa invaliditetom se svakodnevno suočavaju sa socijalnim i fizičkim barijerama, kao što su predrasude u stavovima prema invalidnosti, nepristupačnost objekata i druge arhitektonske infrastrukture, kao i nepristupačnost informacija i oruđa za komunikaciju. Ove barijere često kao rezultat imaju nedostatak znanja ili svesti o pitanjima invalidnosti, što se može prevazići jednostavnim aktivnostima. Osobe sa invaliditetom mogu ravnopravno da učestvuju u društvu ako se uklone fizičke i socijalne barijere i prepreke u stavovima. Ono što običan građanin može da učini je da u kontaktima obraća pažnju na osobu, a ne njenu invalidnost. Prema osobama sa invaliditetom treba se ophoditi kao i prema svim drugim osobama. Osloboditi se predrasuda koje su u vezi sa fizičkim izgledom osobe sa invaliditetom. Izbjegavati sažaljive stavove prema osobama sa invaliditetom, a prilikom razgovora sa osobom sa invaliditetom koja je u pratnji personalnog asistenta, obraćati se direktno osobi, a ne asistentu. Obavezno pitati osobu sa invaliditetom da li joj treba pomoć. Dozvoliti ovakvoj osobi da izrazi svoje stavove i potrebe. Učiniti prostorije i radna mesta maksimalno pristupačnim. Šira vrata, rampe, pristupačni toaleti, pristupačnije telekomunikacije i tehnološka oruđa.